U prvobitnom planu opštinskog rukovodstva do kraja kalendarske godine bila su još dva skupštinska zasedanja. Promenom dogovora sav materijal biće obrađen na sednici zakazanoj za 17. decembar, a ovo je uslovilo i izuzetno obiman dnevni red četvrte sednice opštinskog veća od 30 tačaka. Zaduženja, cenovnici, sistematizacija ustanove Sportski centar našli su se pred članovima veća u okviru prve tačke. Preporuka Odeljenja za privredu, zaštitu životne sredine i društvene delatnosti bila je da se da saglasnost na nove cenovnike. Tako će za korišćenje minibusa umjesto dosadašnjih 34 dinara po pređenom kilometru pravna lica čiji je osnivač opština, sportske ekipe, udruženja građana i učenici koji odlaze na takmičenja plaćati 40 dinara. Cena za treća lica uvećana je sa dosadašnjih 38 na 45. U postojećem cenovniku dodata je cena za korišćenje minibusa na relacijama do 50 km od 2000 dinara. Kada je o ski liftu Krst na Goču reč, veće je dalo saglasnost na 600 dinara za dnevni ski pas, dok će noćni koštati 800, a deca starosti do 7 godina uz obaveznog pratioca oslobođena su plaćanja. U nastavku sednice veće je upoznato sa izveštajem saobraćajnog inspektora o preduzetim aktivnostima u vezi sprečavanja nelegalnog obavljanja taksi prevoza na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. U izveštaju stoji da je saobraćajna inspekcija izvršila kontrolu 67 vozila koja obavljaju delatnost javnog prevoza. Kod prekršajnog suda u Kraljevu, odeljenju u Vrnjačkoj Banji, trenutno se nalazi 47 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv lica koja obavljaju nelegalan vid javnog linijskog autotaksi prevoza na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Također je navedeno da je u toku 2010. i 2011. godine na osnovu zahteva saobraćajne inspekcije odeljenje prekršajnog suda u Vrnjačkoj Banji izreklo novčane kazne u visini od preko 2 miliona dinara. Kako bi se suzbio ovaj vid nelegalnog taksi prevoza, uspostavljena je saradnja opštine Vrnjačka Banja sa gradskom upravom Kraljevo, a saobraćajna inspekcija uz asistenciju policijske stanice Vrnjačka Banja permanentno vrši kontrolu. Na ovoj sednici već je upoznato i sa informacijom u vezi uvođenja videonadzora po osnovnim i srednjim školama na teritoriji naše opštine koji bi trebalo da bude umrežen sa policijskom stanicom Vrnjačka Banja. Uvođenje videonadzora ima za cilj smanjenje svakodnevnog nasilja među učenicima škola, a dežurna policija uvid u dešavanja i kontrolu unutar dvorišta i oko školskih zgrada. Kako je pravilnikom o merama, načinu i postupku zaštite i bezbednosti učenika za vreme boravka u školi i svih aktivnosti koje organizuje škola, propisano da škola ima obavezu da instalira video nadzor pod uslovom da se za takav nadzor ukaže potreba, kao i da sredstva za navedene škole planiraju svojim finansijskim planom, to je ocena veća da u narednom periodu školama treba da bude prioritet video nadzor, kao i da škole za narednu budžetsku godinu treba da predvide sredstva za instaliranje određenog sistema video nadzora i u skladu sa tim izvrše projektovanje, a zatim na osnovu uslužnih ponuda i dobije cena za ugradnju i instaliranje utvrde konačne iznose sredstava. Kao dopuna dnevnog reda razmatrane su odluka o izmenama i dopunama statuta opštine Vrnjačka Banja i upoznavanje sa odlukom o izmenama i dopunama poslovnika Skupštine opštine Vrnjačka Banja. Također razmatrana i odluka o izmenama i dopunama odluke o kriterijumima i merilima za utvrđivanje naknade za otuđenje, davanje u zakup i uređenog građevinskog zemljišta kojim se budućim investitorima nudi niz olakšice. Veće je razmatralo i Skupštini opštine Vrnjačka Banja predložilo na usvajanje odluku o osnivanju opštinske stambene agencije koja će se baviti rešavanjem stambenih potreba lokalnog stanovništva, uspostavljanjem i usmeravanjem razvoja sektora socijalnog stanovanja, upravljanjem projektima izgradnje stanova za socijalno stanovanje za izdavanje u zakup na određeno vreme bez mogućnosti otkupa ili kupovine, upravljanjem izgradnjem stanova za prodaju pod neprofitnim uslovima i ugovaranjem prodaje istih stanova. Na dnevnom redu sednice našla se i odluka o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji opštine Vrnjačka Banja, kao i odluka o izmeni i dopuni odluke o načinu organizovanja obavljanja delatnosti linijskog prevoza na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Na sednici veća pokrenuta je i inicijativa da opštine Vrnjačka Banja i Trstenik i gradovi Kruševac i Kraljevo zajednički kod Vlade Republike Srbije pokrenu postupak za realizaciju projekta glavne opravke pruge Stalać-Kraljevo.
Predsednik opštine Vrnjačka Banja upoznao je članove veća sa informacijom o održanom sastanku delegacije opštine Vrnjačka Banja u vladi Republike Srbije, gde je jedna od glavnih tema bila pribavljanje u javnu svojinu imovine nekadašnjeg autoprevoza. Veće je razmatralo i izmenu i dopunu odluke o javnim parkiralištima kojom je propisano da se naplata usluge parkiranja za parking mesto na javnim parkiralištima vrši od 1. maja do 1. septembra u vremenskom intervalu od 7 do 21 čas i to svakim radnim danom, vikendom, državnim i verskim praznicima. Naplata usluge parkiranja za parking mesto na javnim parkiralištima vrši se od 7 do 21 čas u periodu od 1. septembra do 1. maja svakog radnog dana, osim za vreme državnih i verskih praznika i vikendom u vremenskom intervalu od subote u 14 časova do ponedeljka u 7. Na kraju sednice razmatrani su i pravilnik o korišćenju javnih parkirališta i uklanjanju nepropisno parkiranih vozila, čiji je cilj obezbeđenje i regulisanje korišćenja prostora u Vrnjačkoj Banji.